tako da se za, zasigurno kada ste iskreni ovaj kada ste iskreni kada radite maksimalno kada imate isprava nije tjel i kome ovaj svakom igraču kažete ovaj u lice što od njega očekujete jel pogotovo u današnje vrijeme treneri su jedno se priča drugo se radi svaki igrač osjeti trenera da li je on iskren da li nije tako da i oni to ovaj na terenu ovaj prebacuju jednostavno ovaj osjeti se to